U mesnoj zajednici Mirosavci počeli su radovi na asfaltiranju deonice puta u dužini od 550 metara. U ovom momentu se asfaltira putni pravac koji se naziva Kopljača, to je putni pravac koji povezuje selo Mirosavce i selo Trešnjevicu iz pravca Mirosavca ka Trešnjevici. Dužina putnog pravca koji se trenutno asfaltira je 550 metara, dakle ostaje nekih 1500 metara neasfaltirano i to je planirano u nekom narednom periodu da se završi. Širina putnog asfalta će biti 4 metra i vrednost ovih radova su negdje oko 8 miliona dinara. To je kompletno finansiraju javne preduzeće Putevi Srbije i to je onaj deo novog sredstava koji se pojavio kao višak prilikom izgradnje putnog pravca Mirosavci i Kotraža i naravno bilo je pitanje ili da vratimo ta sredstva u budžet javnog preduzeća Srbija Putevi ili da ih zadržimo kod nas. Jednostavno morali smo da nastavimo da gradimo ovaj deo puta iz prostog razloga što je to jedna cjelina sa tim prethodnim putem, a to je bio zahtev javnog preduzeća Puteva Srbija i mi smo se naravno potrudili. Za ovaj ovdje putni pravac posjedujemo projektnu dokumentaciju, nastavili smo sa izgradnjom. Jako nam je važno da sam novac koji dobijamo od Vlade Republike Srbije i Puteva Srbije ostane na našoj teritoriji, dakle i zato smo se potrudili da ne vratimo ta sredstva javnom preduzeću Puteva Srbije. Mirosavci važe za selo sa veoma razvijenom poljoprivrednom proizvodnjom, pa je stoga svaki asfaltiran put naročito važan u sezoni radova u malinama.